Šestomesečni izveštaj o izvršenju pokrajinskog budžeta pokazuje da je on ostvaren oko 50% planiranih sredstava. Rashodi su niži, što je posljedica dužeg procesa javnih nabavki, istakao je Milenko Jovanov, šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Kad rebalans budžeta u pitanju, on se svake godine uvećava, što je posljedica privatizacionih procesa. U odnosu na 2016. godinu i osnovni budžet iz 2016. godine, mi danas imamo budžet zaključno sa ovim rebalansom koji je 17 milijardi veći. Dakle, govorimo o ozbiljnim sredstvima, da je to povećanje od 27% u odnosu na taj osnovni budžet iz 2016. godine. Opozicija upućuje kritike na račun nerealizovanih sredstava za kapitalne projekte i velika izdvajanja u tekućoj budžetskoj rezervi. Mi imamo razliku od preko 6 milijardi dinara koje nisu utrošene u prvi 6 meseci, a trebala su biti utrošene, i to je upravo na ovom delu kapitalnog ulaganja. Imamo jedan budžet koji je u jednoj maloj meri izmenjen, ali koji je prepun rupa, praznina, prekomernog i nenormalnog trošenja miliona na programe i projekte koji građanima neće omogućiti bolji život. Kada je u pitanju tekuća budžetska rezerva na koju je bilo najviše primedbi opozicije, dati je konkretan primjer gde se ona najviše koristi. Iste tekuće budžetske rezerve, oko 4,5 miliona, čini mi se, dinara, došlo je u osnovnu školu Zasko Zrenjanin u Kikindi da se sredi krov. Eto, to su vam sredstva iz budžetske rezerve. Znači, sve to na kraju opet dođe kod građana. Rebalansom budžeta obezbedit će se više novca za projekte u obrazovanju, kulturi, razvojnoj agenciji Vojvodine, kao i turizmu. Zasedanje pokrajinskog parlamenta do kraja godine održavaće se u Master centru zbog rekonstrukcije skupštinske sale.